بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Neka je neizmjerna hvala uzvišenom Allahu, milostivom, samilosnom, vladaru dana sudnjega. Neka je Allaho blagoslovi mir na Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe, uzorne šehide i na sve one koji ih u dobru slijede do sudnjega dana. Amin. Dragi domaćine Hafize Mehiću, poštovani predsjedniče Mežlisa Islamske zajednice Gradačac, draga djeco, omladino, poštovane džematlije, selamu alejkum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. U ovom prohladnom decembarskom danu, kada smo krenuli iz vezirskog grada Travnika jutros poslije sabah namaza, ispratio nas je snijeg i što god smo se više približavali Gradačcu, sve je bilo ljepše i ljepše. Ali ono što je značajno, iako i ovdje niska temperatura, u našim srcima je bilo sve toplije i toplije i ponosni smo na herojski grad, Gradačac, na nepokoreni grad, na njegove stanovnike, na ono što su Bošnjaci pokazali i milost koju je uzvišeni Allah spustio na ovaj prostor i pomoć koju je dao muslimanima ovog prostora. I molim Allaha Đelešanuhu da vam podari svaki hajr i bereket. I da Islam u našoj lijepoj Bosni opstane do sudnjega dana i da nas Allah uzvišeni sačuva u Islamu. Da budemo pronosioci one ljepote koju naša lijepa vjera dini Islam u sebi sadrži, a da slijedeći Allahove upute u Kur'an i Kerimu i slijedeći sunnet njegovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem pronosimo tu ljepotu Islama, kao što su nam večeras ova divna djeca pokazala, jer su nam na izvjestan način oni najbolju poruku uputili večeras. Rijetke su prilike da u nekoj džami ili u nekoj od naših bosansko-hercegovačkih džamija imamo ovoliki broj učesnika u programu. Jer ovo je iznimno lijep skup bio večeras i ja sam ubijeđen, s obzirom da i mi radimo sa djecom u Mektebu, da ova omladina i ova djeca će pamtiti i ovu večerašnju noć, jer koliko je danas trebalo ljubavi i pažnje da se obuče samo ova fina odjeća koja je specijalno pripremana za ovu noć. Kako su samo lijepe ove ruže koje su pripremljene i ovi balončići i poruke, a tek ove hedije koje jedva čekaju da stignu u vaše rukice. A posebno nas se i dojmila ova torta od 150 ili 60 komada koju nikada mala skupina ne bi mogla pojesti. I to je znak da je u džematu snaga, jer kad se džemat udruži na 150, začešćemo je pojesti ako Bogda. Ali je to znak i za svaki hajir u životu sutra koji bude bio potreban ili pred nama, ako se udružimo svi, onda ćemo i taj hajir vrlo brzo završiti, samo kada nas je puno. Zato ću ja u ovom večerašnjem obraćanju svom nastojati da ukažem na neke detalje ili segmente iz života poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji bi nama u vremenu u kome živimo mogli biti od velike koristi i koji praktično nam mogu poslužiti kako i na koji način da se ponašamo. Draga braćo i cijenjene sestre, draga djeco i omladino, ponovili smo večeras i čuli da se posljednji Allahov poslanik Allahovom odredbom rodio 12. Rebijul Evvela, to je bio ponedjeljak 571. godine ili godina slona, da oca nije upamtio. Rodio se kao jetim. I kada god je nekome teško u našoj sredini, kada god prolazimo kroz određene faze i etape u životu i da nam je teško, samo se prisjetimo Allahu najdraže, najbliže,
najbolje stvorenje na dunjaluku koje je ikada hodilo, posljednji Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, rodio se kao jetim. Nikada babu svoga nije zapamtio. Nikada ga nije vidio. Jer mu je babo preselio 2 mjeseca prije njegovog rođenja. Majka mu je umrla kada je imao 6 godina. Djed mu je preselio kada je imao 8 godina. I onda on njemu preuzima brigu Amidža Ebu Talib. Sa 25 godina se Muhammed alejhi selam oženio sa Hazreti Hatidžom, a u 40. godini u pećini Hira na brdu svjetlosti dobio je prvu objavu. Je li prva objava bila vjeruj? Muhammede, vjeruj. Nije, nego je bila Iqra bismi rabbike alladhi khalaq, uči, čitaj u ime gospodara tvoga koji stvara. Pa bi to bila prva poruka i nama večeras. Kao podrška ovom mektebu, podrška našem dragom Hafizu i njegovoj porodici, da svi ustrajemo na putu sticanja korisnog znanja, jer jedino što je naređeno Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da od Allaha traži da mu poveća, bilo je wa qur rabbi zidni ilma, i reci gospodaru moj, znanje mi povećaj. Sve drugo vidite na dunjaluku za čim mi žudimo, da imamo imetak, da imamo porod, da imamo vlast, da imamo neke stvari na dunjaluku. Ništa poslaniku alejhi selam nije naređeno da od Allaha moli da mu poveća, nego znanje. Ono što nas zabrinjava, ono što nas s druge strane žalosti, jeste da muslimani vrlo malo čitaju. A prva naredba je uči, čitaj. Sreće da vi volite čitati knjige, jel ne? Neki vole, neki ne vole. Ali ono što bi dobro bilo, da zapamtimo, i to je poruka večeras, vidite, da bismo trebali od ovoga programa večeras, može li jedna domaća zadaća? I za vas i za roditelje. Ovi koji prihvataju, možda dođemo naredne godine da provjerimo. Ili vas pozovemo da vi nama dođete u travnik, pa da one koji su lijepo sve to odradili nagradimo. To bi bilo najbolje. Ok. Domaća zadaća svima nama, evo i ja tu spadam, da od večeras kada se vratimo kući, uzmemo svoj primjerak mushafa, Kur'ana, s prevodom, i da krenemo čitati prevod. I svaki dan, ne smije nam proći jedan dan u ovoj godini do narednog 12. Rebiul Evvela, a da ne pročitamo makar jednu stranicu prevoda. Je li puno jedna stranica? Ne. Za koliko se može pročitati? Evo ovaj mali za peticu, za 5 minuta, možda on. A vama možda i kraći. Ali uzmite, nek je to 5 minuta. Ali molim vas, nakon toga povećajte malo. Da onda iza, kad klanjate podne, pročitate jednu strancu. Iza ikindije jednu strancu. Iza akšama jednu i pred spavanje jednu. I onda iza sabaha jednu. Time ćete čitati 5. I onda ako pojačate, a to kako budete rasli i kada zavolite Kur'an, jer nije shvatljivo, nije razumljivo, nije prihvatljivo da muslimani imaju Allahovu objavu, Allahovu riječ, Kur'an i Kerim u svojim kućama, koji je huden wa šifa, uputa i lijek. Huden wa rahme, to je uputa i milost koju Allah poslao ljudima, da mi taj lijek ne koristimo. Imamo ga u svojim kućama, ali ga vrlo malo učimo. Imamo ga u svojim kućama, ali ga vrlo malo poznajemo. I što je još zabrinjavajuće, imamo ga kod sebe, ali ga vrlo malo slijedimo u praksi. E vidite, draga braći i cijenjene sestre, kada je u pećini Hira na brdu svjetlosti nadomak Meke, nadomak Kabe, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dobio prvu objavu, dolazi zabrinut, drhti i vraća se svojoj kući, i tamo ga dočekuje njegova žena Hatidža. I ona odmah uspijeva da ga smiri, tu njegovu brigu. Da li mu je to došao melek ili mu je, ne daj Bože, došao šejtan.
ona ističe njegove lijepe osobine, da on održava rodbinske veze, da on pomaže siromahu i nevoljniku, da on čini dobročinstvo komšijama i da je to sigurno bio melek, i ko je onda postao prvi musliman? Prvi musliman je upravo postala njegova žena. Subhanallah. A ko je bio i prvi šehid? Prvi šehid je bila Sumeja. Opet žena. Zato poruka našim majkama. Da vas Allah nagradi. Od, dakle, prvog trenutka Islama upravo su žene bile te koje su bile čvrste u prihvatanju poruke Islama i dan danas itekako značajnu ulogu, evo vidite, uz našeg hafiza Kemala, koliku podršku ima svoje hanume, svojih kćerki, i to je znak da ako čitava porodica živi Islam, to nam je vrlo bitno za našu budućnost. Mi u Travniku radimo na tome da upravo kompletiramo porodicu. Kod nas u Mektebu uče i djedovi i nane, i njihova djeca, i njihova unuča. Tri generacije imamo. Pa se takmiče ko će bolje ili brže završiti sufaru, ko će bolje naučiti kuransku suru, ko će bolje uvježbati određeni dio. I to je u stvari ispunjeno vrijeme onim što je hajr. Jer kada je upitan Alija radijallahu anhu gdje stanuju šeitani? Šta mislite vi, gdje stanuju šeitani? U džehennemu će vječno biti ako bude. On je odgovorio, šejtani stanuju u glavama besposličara. Oni koji nemaju nekog posla i koji se ne bave onim što je korisno, naruče sebi kahvu, zapale cigaru i onda pretresaju čaršiju. Svrha do dna. I zakače i selo i onda i državu i ne valja im niko. Ni efendija, ni glavni imam, ni predsjednik mežlisa, ni reis onda i kompletno. A šta je to što su oni konkretno uradili? Ništa. Pa je to dobro? Naravno da nije. Dakle, puno je bolje da se bavimo konkretnim, pozitivnim, dobrim stvarima. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naš najljepši uzor, naš najbolji odgajatelj, naš najbolji učitelj. Podučio nas, i ja želim te poruke večeras, ja se nadam da ćemo ih zapamtiti. Kada mu je jedan došao po savjet, poslanik alejhi salatu ve selam je rekao: La yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Neka ti je jezik uvijek mokar od spominjanja Allaha. Jedini ibadet u kojem se ne može pretjerati jeste zikrullah. Ja ejuhallazina amanu zkurullaha zikran katira. O vjernici, Allaha puno spominjite. Zato djeco, zapamtite, kada god imate slobodan trenutak. Poslanik alejselam nas je podučio, kada god imamo slobodno vrijeme, ako ste na odmoru u školi, ako sjedite kući, ima jedna šala, kaže, pitaju jednog, kaže, jel to sjediš i razmišljaš? A on kaže, ne, samo kaže, sjedim. Ne razmišlja. Čak mu i to teško. A zar nije bolje da dok sjedimo izgovaramo La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Posebno je za nas vrijedno Inna Allahe wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Uistinu Allah i njegovi meleki blagosiljaju, donose salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja ejuhellezina amanu sallu alejhi ve sellimu teslima. O vjernici, donosite i vi salavat na njega i šaljite mu selame. Večeras kada god spomenemo ime poslanika sallallahu alejhi ve sellem, izgovorite poluglasno sallallahu alejhi ve sellem. Jer kada god mi donesemo salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda i Allah i njegovi meleki donose salavat na nas. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men salla alayya salatan sallallahu alejhi biha 10, ko na mene donese jedan salavat, Allah će na njega donijeti 10." Subhanallah. Allah će na onoga koji donosi na poslanika sallallahu alejhi ve sellem salavat 10 salavata, 10 blagoslova donijeti. Zbog toga je bitno da svoj jezik odgojimo. Jer ako zaposlimo svoj jezik da spominje Allaha, ako zaposlimo svoj jezik da donosi salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda nećemo imati vremena da ogovaramo druge. Nećemo imati vremena da lažemo na druge. Nećemo imati vremena da bilo šta, da se bavimo tuđim
stvarima, jer čudno je, ljudi jedu svoj hljeba, brinu tuđu brigu. Dakle, puno ćemo više brinuti o sebi, o svom halu, o svom stanju, jer niko od nas ne zna, kao što nismo znali kada ćemo i gdje ćemo se roditi. To nam Allah odredi. Nismo mogli odabrati ko će nam roditelji i rodbina biti. To nam Allah odredi. Isto tako, niko od nas ne zna kada će seliti sa ovog svijeta. Nedavno je u Konjicu, ne znam da ste gledali, bila dženaza jednom mladom, lijepom studentu Fakulteta islamskih nauka koji je završio u Mostaru Karađozbegovu medresu. Sa 20 ili 21 godinom je preselio na ahiret. Tamam, mladić, lijep, 20 godina, tek počeo da živi. Ali niko od nas ne zna koliko će biti na dunjalku. Zato je važno da se potrudimo da u našem životu najljepši nam uzor bude Muhammed alejhisselam. I kada se pitamo, šta mislite, da li bi bio večeras ponosan da vidi ovoliko muslimanske djece na jednom mjestu? Ovako lijepo obučena da uče Kur'an, jer gdje god se muslimani u jednoj džami okupe da uče Kur'an i jedni druge podučavaju, taj skup natkriljuju meleki, spušta se smirenost. I oni dove i mole od Allaha da se smiluje tom skupu. Ja molim Allaha da se svima nama smiluje. I da nam oprosti grijehe uzvišeni stvoritelj prije nego što večeras izađemo iz ove lijepe džamije. I da sljedeći vidite Muhameda sallallahu alaihi ve sellem, pošto nam je najljepši uzor, da vodimo računa kako se ophodimo. Pogledajte, prvo prema svojoj porodici. Je li Muhammed a.s. volio djecu? Samo da se prisjetimo večeras jednog slučaja. Muhammed a.s. jedne prilike bio na minberu. Držao je hutbu. I ulazi na vrata njegov unuk. Unuk mu je tada bio maleni. I nije baš bio stabilan prilikom hoda. Poslanik alejhisselam je sišao sa minbera, uzeo svog unuka u zagrljaj i vratio se i nastavio držati hutbu. Šta mislite da je efendija to danas uradi? Ipak džemat ne bi to baš lako prihvatio. Ili, jedne prilike je poslanik alejhisselam bio na namazu, a njegov unuk je došao i kada je on bio na seđdi, šta je uradio? Zajahao ga je. Na vrat gore i zajahao ga je. I onda dugo, na seđdi je dugo. I ovi se pitaju iza njega što klanjaju, šta se dešava, da mu možda ne silazi objava. Jer u to vrijeme poslaniku, alejhi selam, Allah šalje meleka, koji melek objave? Bravo, Džibrila. I jedan od ashaba je ovako podigao glavu da malo vidi, kad vidi tamo, a ono unuk poslanika, alejhi selam, na njegovom vratu. I dok nije sam ustao, poslanik, alejhi selam, ga nije zbacio. Nego kad je on ustao sam, kaže lijepo i njemu i meni. Njemu lijepo igra se na mom vratu, a meni lijepo zato što sam na seđdi. Jer je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid." Čovjek je najbliži svome gospodaru dok je na seđdi. Zato djeco, nikad nemojte žuriti kad se na seđdi. Nemojte da budemo kao pijetao koji kljucne i odmah podigne glavu. A da lijepo ne izgovorimo Subhane Rabbijel e'ala, Subhane Rabbijel e'ala, neka je slavljen moj uzvišeni gospodar. I kad smo na seđdi, da znamo da smo tad najbliži Allahu. Iako tad spuštamo, vidite ono što je najisturenije i najvrednije na našem tijelu. Nos i čelo. Poslanik alejhisselam nas je podučio da se muškarci prije svega trebaju lijepo ophoditi prema svojim hanumama i svojim ženama i prema svojoj porodici. Pa je rekao: "Hajrukum hajrukum li ehlihi wa ana hajrukum li ehli." Najbolji od vas su oni koji su najbolji prema svojoj porodici, a ja sam najbolji prema svojoj porodici. Ali isto tako je rekao ženama: kada pita jednu kako se ponaša prema svome mužu, kaže ona: "Ne želim truda da mu udovoljim sve ono što on voli." A on kaže: "Dobro vodi računa, u njemu je tvoj džennet ili džehennem." Jer žena koja preseli na ahiret, a da je njen muž zadovoljan sa njom, ući će u džennet, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, naravno da je to povezano, da je žena koja obavlja namaz, koja poštuje Allahove propise, koja je pokorna svome mužu, onome u čemu je pokornost uzvišenom Allahu, i da je to način koji će odvesti i jedno i drugo prema džennetu. Da li nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio kako se trebamo ponašati prema komšijama?
Šta je rekao? Toliko mi je Džibrilo poručivao hak komšije da sam pomislio da će komšija nasljeđivati komšiju. Da li nas je poslanik Ali Selam podučio kako se trebamo ponašati prema drugim muslimanima? On je rekao la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Niko od vas neće biti pravi vjernik dok ne bude volio svome bratu ono što voli samom sebi. Zato nikada, djeco, nemojte drugome kazati ono što ne biste volili da drugi vama kaže. Nikada nemojte drugome uraditi ono što ne biste volili da drugi uradi vama. I poslanik Ali Selam nas isto tako podučio ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Čuvajte se i štitite se od džehennemske vatre pa makar s pola hurme. U gradarstvu makar s pola šljive. Nemaš više nego jednu šljivu. Prepolovi je, pola daj prijatelju ili prijateljici, a pola ti pojedi. Makar pola žvake, makar pola bombone, makar pola kocke čokolade. Ono što imamo i što volimo, to udijelimo i drugome. I nemojte nikada drugome davati kao poklon ono što i vi ne biste volili da vam neko drugi da, osim zatvorenih očiju. Ja kad zažmirim, daj mi šta god hoćeš. Ali kad gledam, a ti mi daješ neku čokoladu od pola marke ili one 3-4 čokolade za marku, a ti kući sebi kupuješ onu sa lješnjakom i to čitavim. Daj i meni onda tu sa lješnjakom. E to nas je poslanik Ali Selam i njegov stvoritelj podučili. Nemojte davati drugome ono što ne biste volili sami da dobijete. Da li nas je poslanik Ali Selam podučio kako se trebamo obhoditi prema neprijateljima? Jeste. Podučio nas je da nikome nepravdu ne činimo, ali isto tako i da ne dozvolimo da drugi nama nepravdu čini. Zato, draga braći i cijenjene sestre, da bismo znali cijeniti, voljeti i slijediti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, potrebno je da čitamo siru ili životopis poslanika alejhi selam. Može li onda još jedna zadaća? Neće biti puno. Bilo bi dobro da pored Kur'ana uzmemo, ja vjerujem da svi vi kući imate neku knjigu koja govori ili koja sadrži životopis Muhameda alejhi selama. Možda imate zapečaćeni dženetski napitak ili imate siru, sira Muhameda alejhi selama. Da uzmete i da naučite određene detalje, jer kad bih ja sad propitivao, šta biste najviše volili da postanete kad odrastete? Evo, na primjer, ovaj brat ovdje. Šta bi ti volio najviše da budeš? Mnogo fudbaler, dobro, ti? Isto, ti? Što si se začešljao? I ti? Hoće svi fudbaleri da budu? Zašto? A šta bi djevojke volile da budu kad porastu? Reci. Veterinar, dobro. Kako? Učiteljica, odlično. Ti, Seka? Ti ovdje u ovoj crvenoj mahrami. Šta bi volila? Kad porastiš? Dragi roditelji i draga djeco, nama je najljepši uzor u životu ko? Muhammed alejhi selam. Onda bismo svi trebali da želimo kad porastemo da budemo dobri muslimani. A dobri muslimani podrazumijeva dobri ljudi. E zato bi bilo važno, pošto danas vidite koliki je utjecaj medija. Zato što se u medijima puno priča o fudbalerima, i zato što fudbaleri danas zarađuju puno novca, kažu nekada su siromasi igrali, a bogati su gledali kako ovi siromašni igraju fudbal. A danas bogati igraju, a siromašni plaćaju one karte i sjede tamo na onim tribinama i čekaju da ovi odigraju utakmicu. Dakle, vrlo je važno da iz ovoga uzmemo pouku. Da mi, Bogdo, imamo malo više propagande ili na televiziji više sadržaja koji govore o muslimanima i o tome kako je lijepo biti musliman. Sigurno da bi puno više djece, na jednom mjestu kada sam pitao jednog dječaka šta bi volio da bude, kaže efendija. A ovi ovdje nijedan nije poželio da bude efendija. E, ja bih volio da vam prenesem, mislim da je vrlo poučno. Ove godine sam bio u Mekki na međunarodnom takmičenju učača Kur'ana, gdje je prva nagrada za kategoriju čitav Kur'an i tefsir kur'anskih izraza bila 250.000 rijala. To je otprilike oko 120.000 maraka. Je li dobra nagrada? Aha.
Međutim, znate šta su organizatori kazali? Mi nismo zadovoljni sa tom nagradom. Ako fudbaleri mogu dobijati milione, zašto ne bismo hafizima Kur'ana davali milione? Nije lahko postati hafiz Kur'ana. Nije lahko održati hifz da imate u svojoj glavi svi 604 stranice Kur'ana. I ako fudbalerima daju, a oni ganjaju loptu, i to je sporedna, iako kažu najvažnija sporedna stvar, ali zar nije bolje da mi muslimani počnemo voditi računa da cijenimo naše vrijednosti? Jer ko će i drugi znati cijeniti ako i mi ne budemo cijenili? Da prvo hafizima Kur'ana dajemo milione. Pa onda našoj djeci evo u Mektebu, da vas Allah nagradi, ovo je za svaku pohvalu, da sva djeca dobiju hedije. Jer je poslanik Ali Selam rekao tehadu tehabu. Udjeljujte jedni drugima hedije pa ćete se međusobno voljeti. Ja vjerujem da vi svi puno volite svog efendiju. I efendinicu. I njihovu djecu. Zašto? Zašto ih volite? Zato što su dobri prema vama. A da nisu dobri prema vama, ne bismo ih volili. A vole li oni vas? Ja vjerujem da oni vas puno vole i zato prema vama tako lijepo postupaju. Zato je, pogledajte, i ovo večeras što će djeca dobiti hedije, i to je slijedjenje sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da od malih nogu djeca zavole učiti Kur'an, da vole Allaha, da vole poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da vole učiti Kur'an. To je način kako ćemo im približiti određene vrijednosti, da ih to prati inša Allahu ta'ala čitav njihov život. I na kraju, jedan učenik je imao veliku želju da sanja Muhammed a.s. Želio je da ga sanja, jer onaj ko sanja Muhammed a.s. istinski ga je usnio, jer šeitan se jedino ne može pretvoriti u lik Muhammed a.s. I koga sanja iskreno u svojim snovima, to je iznimno vrijedno. I on je došao svome učitelju i kaže, imam jednu želju. Pita ga njegov efendija, šta želiš? Kaže, želio bih da sanja Muhammed a.s. Kaže on njemu, dođi večeras, pa kaže, šta mi ti preporučuješ, šta treba da uradim? Kaže on njemu, dođi ti večeras kod mene kući, na večeru. I on mu je pripremio večeru, ali je dobro posolio. I on se najeo, ali mu nije dao nimalo da pije vode. I ovaj se stidio da traži od svoga efendije da mu da vode i otišao je na spavanje. U toku noći on sanja kako pije hladne, pitke, lijepe vode iz bunara, pa s česme, pa potok teče čista, lijepa, pitka, bistra voda i on pije i pije i čitavu on noć sanja vodu. Zato što je bio žedan. I ujutru kad su klanjali sabah, pita on svog učitelja, zašto mu je to uradio, jer on je želio da sanja Muhammed a.s. E onda mu je on rekao, kada budeš toliko razmišljao i slijedio Muhammed a.s., čitao o njemu, volio ga, razmišljao, ti ćeš ga ako Bog da tada i sanjati. Je li ko od vas sanjao Muhammed a.s.? Još uvijek niste. Ali ja se nadam ako Bog da ćemo ga svi mi usniti. Ali onda kad budemo toliko žedni, nas su domaćini počastili da ih Allah nagradi, ali su nam dali vode večeras. Tako da mi nećemo imati taj problem, ali je zasigurno bitno da se svi potrudimo da čitajući siru Muhammed a.s., iščitavajući svakodnevno hadise Muhammed a.s., učeći Kur'an, na kraju vidite Aisha radijallahu anha kada je upitana kakav je bio poslanik a.s., ona je odgovorila, kane hulukuhul Kur'an. Njegov moral je bio Kur'an. On je bio živi Kur'an. Zato se i mi potrudimo da slijedimo Allahu uputu Kur'an i Kerim, da slijedimo Muhammed alejhi salatu vesselam, čime god se sutra bavili u životu. Ako budemo dobri muslimani, onda ćemo biti, ako Bog da, i dobri muževi, i dobre žene, i dobra djeca, i dobri roditelji, i dobri djedovi i nane, dobre komšije, bit ćemo u konačnici korisni kako za sebe, tako za džemat kom pripadamo, cjelokupnom ummetu i cjelokupnom ljudskom rodu. Molim Allaha Đelešanuhu da nagradi naše domaćine za lijep prijem, vas za pažljivo slušanje i molim Allaha da nam podari hajri bereket u ovome što smo čuli, da se svi okoristimo i da Allah nagradi i muallima
i pomagače njegove i svu ovu djecu i njihove roditelje na ovom iznimno velikom trudu koji su uložili da bi večerašnji skup ovako lijepo izgledao u ovoj predivnoj Reufbegovoj džami. Allah vam podario svako dobro. Amin.